Vijest koja se godinama ne skida sa naslovnih strana portala i sa vrha udarnih vijesti je diploma doktorice Izetbegović. Istekao je rok, svi rokovi, sada se čeka odluka rektorata, inspektorata, tužilaštva. Ili se, umjesto rektorata, čeka rok za formiranje nove vlasti, pa tek onda udar, reakcija, tužba protiv doktorice. Dakle, i diploma je politika. Sada ćete čuti do rektora Škrijelja, ekskluzivno za Face, objavljuje kako se ova drama konačno može završiti po statutu univerziteta, sada nekako, polu, možda nikako, ali zamislite, sada rektorat, univerzitet mijenjaju statut univerziteta, pa onda lakše. Dokumentacija o školovanju Sebije Izetbegović dostavljena je Senatu univerziteta u Sarajevu. Potvrdio je to rektor univerziteta Rifat Škrijelj. Univerzitet u Sarajevu je zaprimio dokumentaciju koja je sačinjena od strane ad hoc komisije koju je formirao Medicinski fakultet i na koju su oni zauzeli neki stav vijeća Medicinskog fakulteta, proslijedili su to na univerzitet u roku koji im je Senat ostavio. Paralelno s tim dobili smo i neki zapisnik kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Ta dva dokumenta su u potpunoj suprotnosti. Dakle, ono što s medicine tvrde da je u redu, u zapisniku inspekcije stoji da neke stvari nisu u redu. Širi komentar ne mogu dati osim da ćemo u januaru mjesecu pristupiti kao univerzitet nastavku procedure po pitanju dokumentacije koju smo dobili sa Medicinskog fakulteta i zapisniku inspekcije. Paralelno sa tim radimo na izradi statuta prema novom zakonu o visokom obrazovanju, jer neka pitanja nisu do sad bila u statutu riješena. U statutu se mora razraditi član zakona koji ostavlja mogućnost da univerzitet može oduzeti nezakonito stečenu diplomu ili poništiti nezakonito izdatu javnu ispravu koju izdaje univerzitet. U zakonu nam je sada jedan član predviđa mogućnost da univerzitet može takve isprave oduzeti. Međutim, procedura kako ih oduzeti nije bila razrađena dosadašnjim statutom, tako da mi kao univerzitet moramo, neovisno o ovoj proceduri, u ovom slučaju statut novi da donesemo, a u novom statutu, kad ga već donosimo, razradit ćemo i pitanje postupanja u ovakvim slučajevima da univerzitet nema nikakve dileme. O tome da li je dokumentacija validna i hoće li Izetbegović ostati bez akademskog zvanja, očitovaće se Senat početkom narednog mjeseca naredne godine. Ad hoc komisija predvođena bliskom prijateljicom i saradnicom Sebije Izetbegović Enrom Suljić ustanovila je da su sporni dokumenti koji su ispunjavani olovkom prihvaćeni i da je sve u redu. Tvrdnje svojih saradnika o tome da je dio dokumentacije otuđen, Sebija Izetbegović je ponovila u svojoj nedavnoj izjavi za oslobođenje. Evidentirano je da su ranije dekanese izuzimale moj dosije, da se ne zna zbog čega i šta su iz dosijeja uzimale, ali i da me svaka od njih predlagala i birala na naučno-nastavnom vijeću fakulteta za šeficu katedre, ali i u akademska napredovanja. Mojem dosijeu imao je pristup i sekretar fakulteta koji je godinama o meni objavljivao uvrijedljive statuse na Facebooku, ali me nikad nije obavijestio da nešto nedostaje od dokumentacije, a imao je obavezu to uraditi. Nema ništa sporno u mojoj dokumentaciji osim da je neko krao papire iz dosijeja. Naravno, u osnovi je prljavi politički napad i pokušaj diskreditacije od onih koji zaista nemaju validno stečenu diplomu. Samo dan nakon što je ad hoc komisija utvrdila da je sa dokumentacijom sve u redu, Uprava za inspekcijske poslove kantona Sarajevo ušla je na Medicinski fakultet, ponovo pregledala dokumentaciju i tom prilikom utvrdila brojne nepravilnosti. Da li je diploma Sebije Izetbegović validno stečena i šta je tačno sporno u njenoj dokumentaciji, zvanično će biti poznato početkom naredne godine. Nedostajuća dokumentacija mogla bi je koštati titula, ali i pozicija i funkcija koje obnaša.